Elektronska platforma za obrazovanje odraslih Epale u BiH se implementira od 2015. godine i trenutno je u toku četvrti ciklus. Cilj ove platforme je da na jednom mjestu okupi sve učesnike u obrazovanju odraslih, od akademske zajednice, profesora, nastavnika, učitelja, trenera kao i kreatora politike za obrazovanje. Radionica u Trebinju prva je od četiri planirane kojoj je prisustvovalo 10 polaznika iz BiH i 10 iz Crne Gore. Kad je u pitanju Epale projekat, mi ne zaostajemo za Evropom. Mi sada imamo već preko 400 ljudi koji su uključeni na tu mrežu i cilj uopšte te mreže je da ljudi budu aktivni na njoj. Nije samo dovoljno da se oni uključe. Potrebno je da oni budu aktivni, da učestvuju na seminarima, webinarima, blogovima, objavljuju svoje radove, nude svoje znanje i nude svoje iskustvo i također nešto saznaju od drugih koji nude također svoja iskustva i znanja. Statistika pokazuje da u zemljama regiona između 35 i 38% ljudi starijih od 15 godina nema završenu osnovnu školu, odnosno imaju završenih 8 razreda ili manje. Nameće se pitanje kako u Evropsku uniju sa ljudima koji imaju niži prag kompetencija u odnosu na konkurenciju. Ovo je jedan korak usmeren na taj napor da dostignemo taj nivo. Prvo treba osposobiti ljude koji rade sa odraslima, stvoriti određeni sistem obrazovanja. Epale je jedan projekat koji je prvi korak na tom putu, da osposobimo ljude koji posjeduju andragoške kompetencije kako bi se stvorio jedan realan i dobar sistem za obrazovanje i učenje odraslih. U ovom procesu regionalna saradnja je neminovna. U susjednoj Crnoj Gori pokušali su da povežu sistem stručnog obrazovanja i obrazovanja odraslih, ali i da primjene dio iskustava iz evropskih zemalja. Sada radimo na kreiranju mehanizama za validaciju prethodnog učenja. To su već neke evropske zemlje uradile. Ono što je neki naš sljedeći korak jeste da organizujemo jednu studijsku posjetu jednoj od takvih zemalja gdje ćemo moći da na konkretnom primjeru i čujemo iskustva i vidimo kako to zaista izgleda u praksi, jer sve ono što smo stekli kroz sistem neformalnog, sistem informalnog obrazovanja, ono što se često zanemaruje jeste sistem samoobrazovanja, često to nije validirano, često to nije prepoznato, nemamo adekvatna dokumenta za to, odnosno nemamo javne isprave i onda je pitanje slobodne volje poslodavaca hoće li priznati i prihvatiti ono što mi zapravo kažemo da znamo jer nemamo dokaze za to. Elektronska platforma za obrazovanje odraslih jedna je od najsveobuhvatnijih u Evropi. Obuhvata 36 zemalja i preko 60.000 učesnika.